Gledaoci, dobro veče. Danas je 17. juni 1972. godine. Ovaj dnevnik počinjemo radosnim i povoljnim vijestima iz privrede. Konzorci banaka GLM iz Kalifornije danas je našoj zemlji odobrio novi kredit od 25 miliona dolara, što predstavlja novi impuls našoj zahuktaloj privredi. Stan, nisi pročitao Pershing. Ama šefe, ama vi u koloru ušli. Molim. Pa u našu emisiju vi u koloru, pa danas 72. Nema šansi da je kolor bio 72. Pa vi ste zijan totalni, šefe. Bojim se da ste pogriješili. Molim. Pa ja, pa je to. Ma molim. Pa to što sam vam... Moja godina, moj problem. Tvoja godina, tvoj problem. Pa jest, ali... Kolor, crno, bijelo. Jest. Nastavi s radom, bez obzira godina. Sada dobro, druga, znaš. Druga nije važno. Zdravo, zdravo. Ali, ja mislim da... Molim. Dobro. Zdravo. Dobro, dobro. Topli stan Andrealista. Nadrealista. Dva. I ove godine, kao i prošlih, naša privreda bilježi zapažene rezultate. Naredni prilozi govore o otvaranjima novih privrednih giganata kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Jugoslaviji. Danas je u Drvaru otvorena i prva fabrika za preradu morske soli. Ovo je prvi objekat ove vrste u Bosni i Hercegovini koji će imati neobičnog značaja za razvoj ovog slobodarskog regiona. Morska sol za preradu dovozi se sa obližnjeg Lastova. Evo, to je. Da. Bravo! Bravo. Evo, ovo je to postrojenje što sam vam govorio i mi ćemo da sirovne ove slastova koje budemo donosili, da bude... E, to je mala. Izgradnja još jednog značajnog pogona počela je danas. Naime, u Bugojnu je postavljen kamen temeljac za novo brodogradilište. Konačno će ovaj ustanički kraj imati svoje brodove, a neće morati da iznajmljuje od Jadrolinije. Brodovi će se u Jadran preko Kupresa prebacivati specijalnim kamionima uvezenim iz Švedske. Pogledajmo. Evo ja ću, evo, polako, evo, tu je kamen temeljac, tu je, evo, svečani trenutak, evo, bravo, da. Bravo! Bravo, idemo, bravo! Odlično, mala, cvijeće! Evo, kako vam se čini, eto, to je, tu će biti to gradilište s punim. Tu će biti pogon jedan, pogon drugi će dole biti, tu će biti veliki, a tu je sidrište. To je. I tu će biti treći pogon. Tu je treći. Samo one kvake. Jako dobro. Otvorena je u Mlinima i prva fabrika auspuha za dalekovode. U Mlinima su veoma ponosni na ovaj gigant mlinske privrede, s obzirom na to da je ovo jedina fabrika ove vrste u ovom dijelu Evrope. Danas u suncem okupanim Mlinima u prisustvu svih radnika kolektiva novu fabriku je otvorio predstavnik SSRN drug Branko Đurić Đuro. U kraćem izlaganju njegov domaćin predsjednik RS je istakao. Evo, nakon 6 godina rada i truda mi smo napravili ovu fabriku za auspuhe, za dalekovode. Ima tu i 2 samodoprinosa što smo radili, ima tu i stranog kapitala, kredita, jeli, koje ćemo mi, eto, ovako pametno utrošiti u ove auspuhe za dalekovode. Ima tu i naše snage, radne, domaće snage, ali sve će nam se to vratiti. Zašto? Zato što osim ćemo... Osim toga, planira se zaposlenje 540.000 radnika, od čega 90% omladine, jer omladina je, kako je istakao drug Branko Đurić Đuro, budućnost naše zemlje i svih nas.
Drug Branko Jurić Đuro je naglasio da je svaki napad na svrsishodnost ove fabrike nacionalističko-klerikalistički akt sa anarcho-liberalističkih pozicija. Budućnost naše zemlje nije u kritiziranju, kako istakao drug Branko Đurić Đuro, i praznim pričama, već u fabričkim halama i poljima pšenice, a bogami i kukuruzištima. Zatim je visoki gost sa zanimanjem pratio izlaganje domaćina o moralno-političkom i sigurnosno-bezbedonosnom stanju u ovom novootvorenom kolektivu. Drug Branko Đurić Đuro je i svojeručno pokrenuo prvi auspuh za dalekovode. Idemo da radi! Bravo! A sutra drug Branko Đurić Đuro otvara u obližnjim kuparima i fabriku baglama za slijepove. U fudbalskom klubu Željezničar i u cijelom fudbalskom Sarajevu danas je proslavljena i prva šampionska titula fudbalskog kluba Željezničar. Naime, u 34 utakmice Željezničar je osvojio rekordni 51 bod i time je prvi presjekao vrpcu i postao po prvi put šampion. Ovoga puta to je bilo u sastavu Janjuš Kojović, Bećespahić, Bratić Katalinski Hadžjabdić, Jelušić, Janković, Bukal, Sprečo i Deraković. Evo je, to, šefe. Sarajevo, zdravo, zdravo. Jes, šefe, dobro si, šefe. Sad smo jedan. E, idemo dalje sa vijestima. Evo jedne zanimljive sportske vijesti. Danas se u porodilištu Razigrani dani u Novom Sadu rodila Monika Seleš, veliki teniski talenat i velika nada jugoslovenskog tenisa. Otac Karol je povodom rođenja izjavio da već sutra počinje sa intenzivnim pripremama za predstojeće turnire. Nije ni čudo jer će Monika Seleš već 1991. godine osvojiti Grand Slam turnire.